Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 26. jun. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je najboljim mladim lekarima i medicinskim sestrama i tehničarima koji su dobili ugovore o radu da kada se nađu pred izborom da odu u inostranstvo ili ostanu u zemlji, izaberu Srbiju jer su upravo oni najbolji i najodgovorniji deo društva. On je najavio i ozbiljno povećanje plata lekara i medicinskih sestara najmanje za 10%. Ugovore će dobiti 102 diplomca medicinskih fakulteta Univerziteta u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Prištini i Kragujevcu. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da sutra očekuje otvaranje poglavlja 9 o finansijskim uslugama, a da su blizu zatvaranja najmanje 3 poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Ana Brnabić je na pitanje novinara da li će sutra biti otvorena još neka poglavlja rekla da još nema zvaničnog obaveštenja o tome ili neke odluke. Kako je rekla, to je dobar rezultat ako se ima u vidu da je Srbija blizu zatvaranja najmanje 3 poglavlja, da ima 17 otvorenih poglavlja i više od 2 privremeno zatvorena. Istakla je da je prilično izvesno da će sutra biti otvoreno poglavlje 9 i da treba imati u vidu da je Evropska unija u specifičnoj situaciji i zato što nisu formirani ni Evropska komisija ni Evropski parlament. Delegaciju Srbije predvodit će ministarka za evrointegracije Jadranka Joksimović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Poreskom policijom i nadležnim tužilaštvima u više odvojenih akcija u cilju sprečavanja finansijskog kriminala i korupcije uhapsili su 28 osoba, dok su protiv 8 osoba podnete krivične prijeve. Akcije su sprovedene na teritoriji Beograda, Niša, Požege, Kragujevca, Kraljeva, Subotice, Leskovca i Vranja, a osumnjičenima se na teret stavlja da su od 2014. godine izvršili različita krivična dela, među kojima su poreska utaja, zloupotreba službenog položaja, zloupotreba položaja odgovornog lica, falsifikovanje službene isprave, falsifikovanje novca, pronevera u obavljanju privredne delatnosti, prevara, neosnovano dobijanje i korišćenje kredita i druga krivična dela. Do 8. jula traje konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za prijem 600 policijskih službenika. Na teritoriji Policijske uprave Sremska Mitrovica biće primljeno 45 kandidata koje očekuje devetomesečna obuka u Centru za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici, jedinoj ustanovi za ove namene u Srbiji gde se obučavaju i mladići i devojke. Pravo učešće na konkursu Ministarstva unutrašnjih poslova imaju punoletni državljani koji nemaju više od 24 godine i najmanje imaju završen u četvorogodišnju srednju školu. Uslovi su i da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji, posjedovanje vozačke dozvole B kategorije, kao i da kandidat ispunjava kriterijume zdravstvenih, psiholoških i fizičkih sposobnosti. Nakon dobijanja uverenja o završenoj obuci, kandidati zasnivaju radni odnos u policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici, a samim tim i u policiji na teritoriji Staropazovačke opštine. Kukuruz je i dalje vodeća biljna kultura na teritoriji opštine Stara Pazova. Na njivama poljoprivrednih preduzeća, zadruga i kod individualnih poljoprivrednika ovog proleća merkantilni kukuruz je posejan na 14.500 hektara. Suncokret zauziva površinu od 2.100, soja 2.000, šećerna repa 1.800 hektara, dok su ostale ratarske kulture na površinama ispod 1.000 hektara, a najmanje je jarog ječma koji zauzima svega 38 hektara. Ocenjujući ovogodišnju prolećnu setvu na teritoriji opštine Stara Pazova, Odeljenje za poljoprivredu navodi u svom izveštaju da su predsetveni i setveni radovi obavljeni u optimalnom agrotehničkom roku i da je snabdevanje repromaterijalom, rezervnim delovima i dizel gorivom bilo dobro. Crveni krst Stara Pazova obaveštava da se u četvrtak 27. juna u vremenu od 14 do 18 časova organizuje akcija dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Zalihe krvi su u toku leta smanjene zbog godišnjih odmora i zato se pozivaju davaoci da se odazovu akciji.
Zbog planiranih radova u Golubincima na elektromreži u četvrtak 27. juna u periodu od 8 do 15 časova bez električne energije ostaju sljedeće ulice. Pazovačka, ulica Đurđevska od broja 108 i 119 do kraja, Vojačka, Zanatlijska do raskrsnice sa Đurđevskom, ulica Zemunska, Novosadska, Šimanovačka, Putinačka, Sportska, Petra Kočića, Boračka, Svetosavska, Vodice, ulica Zore Avakumović i Železnička do broja 8 i 20. U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo uz slab i umeren vetar severnih pravaca, samo se u brdsko-planinskim predjelima očekuje ređa pojava pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 16 do 22, a najviša do 34 stepeni. Uveče i tokom noći prolazno na oblačenje, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom uz umeren i jak, kratkotrajno i olujni severozapadni i severni vetar. Pratili ste vesti, radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.